Gledate emisiju Parabola. Naš današnji gost je novinar, publicista, ali i analitičar, gospodin Siniša Ljepojević. Dobrodošli. Ja vas našao. Gospodine Siniša, počnemo mi sad od onog što je stvarno najaktuelnije, a to je Ukrajina. Danas se, to je juče danas, se dogodilo to da je gospodin Putin, predsjednik Rusije, priznao oblasti Luganska i Donjecka kao Narodne republike. Šta može da se izrodi iz toga? Čak je i najavio da će poslati mirovne snage. Ne znam da li ste gledali obraćanje. Čak je bilo tu negdje istorijsko, da kažem, obraćanje, gdje on kaže kako je Ukrajinu stvari stvorio Lenin, kako to i uopšte nije zemlja Ukrajinaca. Malo je to bilo oštro s njegove strane, mada mi smo navikli da on bude oštar. Pa jeste, prvo da krenemo tog govora. To je zaista istorijski govor. Malo je duže trajao sat i po. Ali je predsjednik Rusije objasnio čitavu genezu, šta je Ukrajina, kako je do nje došlo, što je izvorište i današnjih problema. Zašto je predsjednik Rusije uradio to da prizna te dvije takozvane narodne republike u Donbasu kao nezavisne države? Postoji više razloga. Prvi razlog je naravno da priznanjem tih dve kao nezavisnih država, ona Rusija im da stiče pravo da može da i pošalje vojsku, jer onda na zahtjev tih nezavisnih država pošalje se vojska. Da bi ta vojska jednostavno spriječila krvoproliće i da bi spriječila narušavanje bezbjednostnih interesa Rusije. Ljudi koji žive u Donjecku i Lugansku, oni su 8 godina pod opsadom, 8 godina pod artiljerijskom vatrom i to je već umoran narod, kapacitet odbrane je smanjen i bilo je zaista neophodno da Rusija interveniše na ovakav način, makoliko to izgledalo neobično. E sada, šta će se dalje dešavati, to je sad dosta zanimljivo pitanje, ali bez jasnog odgovora. Rusija za sada očigledno nema namjeru da vojno interveniše u smislu da ide dalje ka Kijevu, ali ni ne znamo šta možda bude, jer i ovo se desilo na osnovu provokacije. Jer treba da znamo da je Rusija potpisnik 2 Minska sporazuma koja nisu dovodile u pitanje teritorijalni integritet Ukrajine, nego su bili način da se dođe do jednog, kako bih rekao, mirnog rješenja gdje bi Donjecki i Luganski imali visoku autonomiju unutar Ukrajine. Međutim, Amerika je kao dominantna strana sila u Ukrajini minirala te minske sporazume i to je bilo jasno od prvoga dana zbog toga što Amerika nije bila dio minskih sporazuma. Bili su Evropa i Rusija i Ukrajina. I na kraju je došlo do ovoga što se sad dešava. Ovo nije kraj, nažalost. Nije kraj zbog toga što je čitava taj projekat Ukrajine je u stvari dio jednog daleko šireg procesa koji ja obično zovem krčkanje rata. Mi još ne znamo šta će od toga da dođe, šta će od toga da izađe. Naravno, to će biti međuvremenu sankcije, optužbe i tako dalje. Međutim, Rusija je očigledno spremna na sve te izazove, jer Rusija se nije za 5 minuta odlučila na ovo. Ona je imala, koliko ja mogu da vidim, imala je predviđanje da bi ovo moglo da se desi. I ona je spremna na to. Za sada, u ovoj fazi, jedina su 2 pobjednika ove krize, to je Amerika i Rusija. Rusija je pobjednik zbog toga što je obezbijedila te svoje građane ili etničke Ruse koji tu žive, spasila njihove živote i obezbijedila je taj pojas koji vodi ka bezbjednostnoj garanciji ruskih granica. Amerika je pobjedila zbog toga što je njen glavni cilj, ne glavni, jedan od 2 glavna cilja u Ukrajini je bio ponovna okupacija Evrope. Oprostite li, Biden se oglasio i rekao da se on neće mešati ni slučajno sa vojskom, samo daje podršku? On sa vojskom ne može se mešati zato što nema vojske. Znate, Zapad nema vojske. To su priče.
ima vojsko, ali to je nedovoljno. A ove pretnje što su stizali iz Nemačke, oni će poslati, pa ne znam, razni su... Znate šta je, to je sada, Zapad je inače sveden na specijalne operacije, medijske prije svega i na retoriku. Ali kad sam rekao da je Amerika sad pobjednik, zato što ona koristi Ukrajinu za ponovnu okupaciju Europe. Europa se vremenom polako izmiče iz američke kontrole, čime je dovedena u pitanje okupacije Europe uspostavljena 1945. godine. Sada tu je glavni cilj Njemačka i u ovoj fazi Njemačka je poražena. Iako je Njemcima očigledno jasno da su oni najveći gubitnici ove sada situacije, recimo jer danas je njemački kancelar naredio da se obustavi certifikacija Sjevernog toka, tog gasovoda, Sjevernog toka 2. Od Sjevernog toka 2 zavisi ekonomski razvoj Njemačke. Prema tome, Njemačka je za sada u Evropi najveća žrtva. Kako će to dalje da se razvija, to je sada naravno uvijek teško procjenjivati, ali bi se moglo recimo nešto kazati iz dvije stvari. Jedna je stvar što je Amerika premjestila ambasadu iz Kijeva u Lavov i to na način koji sugeriše da je to trajnije karaktera, jer oni su uništili svu opremu ambasadi u Kijevu. Sve su uništili, znači oni jednostavno odlaze, idu u Lavov. To je ovako vrlo jedna interesantna stvar. Druga stvar, zamjenik britanskog premijera, Dominic Raab, se izletio prije par dana sa jednom izjavom gdje je rekao da će sankcije Rusije biti uvedene ako u Kijevu bude marionetska vlada. Što znači da je moguće promjena vlasti u Kijevu. Ali ta vlast onda ne bi imala kontrolu na zapadnom dijelu gdje je Lavov, jer tamo je, to je region Galicije takozvane, koji je bio austrougarski do 18. godine i koji je do 39. godine pripadao Poljskoj. To je istorijska Poljska u najvećoj mjeri. I tamo su ogroman broj ljudi, su etnički Poljaci, a ovaj drugi dio su Rusi koji su postali unijati. Jer tu je svoje vreme, sad da ne idemo daleko u istoriju, vladao neki Danilo Romanović koji je bio više, iako je Rus, bio je blizak Poljacima i papi. Tako da taj dio vjerovatno više nikad neće biti Ukrajina. Ili će biti neka Ukrajina, takozvana Ukrajina. Inače, iz tog dijela etničkih Poljaka, izvorno, iz tog dijela Ukrajine, Galicija, su najekstremniji ljudi u Ukrajini, ovo je sve što se zove desni sektor i ovi neonacisti, to je sve odatle i konačno onaj Bandera je također iz Lavova. Tako da te dvije stvari mogu da sugerišu da bi Ukrajina mogla da potpuno doživi kolaps i da se na kraju pojavi neka vlast u Kijevu koja bi potpuno zavisila od Rusije. Kao država, ne bi to bio dio Rusije, ali kao neka država koji bi bio potpuno zavisan od Rusije. Naravno, to će biti razlog da se Rusiji uvedu sankcije. A koliko se Rusija uopšte plaše toga? Sankcija? Pa nije prijatno kad ste pod sankcijama. Zbog toga što je Rusija, ruska ekonomija, Rusija je inkorporirana u svjetsku trgovinu, u međunarodno tržište i to donosi neke probleme. Znate, prije svega u dolarskoj trgovini, mada je Rusija u velikoj mjeri napustila dolarsku trgovinu i to je jedan problema Rusije u odnosima sa Amerikom, pošto Amerika živi od dolara, jel? Od prodaje dolara. Tako da nisu to prijatne stvari, ali je Rusija očigledno to očekivala, procijenila je takav razvoj događaja i očigledno se pripremila. To je jedna stvar da se pripremila, okrenula se potpuno Euroaziji, okrenula se Aziji, a s druge strane, vjerojatno su procjene takve da većina građana Rusije je spremna da plati cijenu odbrane Rusije. Naravno, Rusija ima i to povezivanje s Kinom, to ne treba zaboraviti, Kina nije uopšte za igru. Kina je ekonomski jaka. Drugo, i Rusija i Kina su kapital povukli iz Evrope.
Kina ga nije ni davala u Europu, Kina daje kredite, Kina ulaže u neke druge stvari i oni svoj kapital recimo ne drže u nekim bankama strani, zato što može se desiti da vam neko uzapti taj kapital, uzme. I u posljednje vreme i Rusija je počela kapital da povlači i da ga plasira u neke druge stvari, to su u privredu, davanje kredita isto nekim drugim državama. I da li vam ovo možda liči ta neka agresija, da kažem i medijska, sa strane Zapada, Amerike, na Rusiju? Meni izgleda kao agresija i na Kinu. Apsolutno, to je uvod. Znate, oni kreću sa Rusijom prvo zbog Evrope, zbog ruskih veza sa Evropom, a drugo, znate, na Zapadu je odavno stvorena predrasuda i šta god kažete o Rusima, to prolazi. Znate, to je kao Srbi. Što god kažete o Srbima, to je kao tako. Tako da je to uvod jedan u krajnji cilj ili obuzdavanje, što oni kažu, na Zapadu, u Kine. To će ići malo komplikovanije zbog ogromnog kapitala koji Kina posjeduje u odnosu na dolar. Znate, Kina je najveći vlasnik američkih obveznica i to je nekih 1,5 milijardi dolara. Znači, Kina može, recimo, sa prodajom tih obveznica na berzi možda srušiti dolar za 15 minuta. Naravno, nije ni Kini to interes. Ali će možda doći jedan dan, jedan čas. Nije ni ovo bio ruski interes. Rusija se u tom smislu pripremila do toga što Rusija ima saradnju ne samo sa Kinom. Naravno, Kina je najvažnija. Rusija ima saradnju sa Iranom. Ima na Bliskom istoku. Rusija je uopšte u Euroaziji značajan partner. Jedan od razloga takve agresivnosti u Ukrajini je upravo to što je Zapad poslije 200 godina izgubio Euroaziju. Prvi put, posljednjih 200 godina, Zapad nije prisutan u Euroaziji. Nešto malo u Indiji. Tu je isto Putin napravio potez. On je nekako odvojio Indiju od Britanije. Nije baš sasvim, znate. Ali je Indija još ranije, još u sovjetsko vrijeme, a sad je to kao Rusija učvršćeno, Indija ima saradnju sa Rusijom, ali ima i sa Zapadom. Znate, to je potpuno druga filozofija. Indusi imaju jedan drugi pogled na svijet, ogromna zemlja, ima kapacitet saradnje sa svima, jer to je ogromna zemlja, ali je ipak ona na kraju zavisi od prirodnih resursa, koji nisu svi u Indiji, ali nisu ni u Americi. Znate. Tako da je uspostavljena jedna stvarno institucionalna veza svih zemalja Euroazije. Sad, ovo vidjeli smo sa Afganistanom kako je morao Zapad da bježi. To se naslanja ovamo na Bliski istok. Mi smo u stvari, ovaj dio gdje mi živimo, je u stvari neka zapadna granica Euroazije. Jedan od ciljeva i u Ukrajini je upravo to da se ubaci jedan klin na zapadnim granicama Euroazije preko Poljske te Galicije u Ukrajini do Crnog mora. Da se spasi šta god može da se spasi. I naravno taj klin ima osnovnu funkciju da spriječi bilo kakvu saradnju Njemačke i Rusije. Šire gledano, Amerika i Zapad imaju najveći strah od jednog vjerovatnog, bar im je bio vjerovatan blok, to je Rusija, Kina i Njemačka. Taj problem saradnje Njemačke sa istokom, sa Rusijom, je odavno problem. Amerika i Engleska su finansirali Hitlera upravo da Njemačka ne bi išla u saradnju sa Sovjetskim savezom, sa Rusijom. I taj problem traje do dan danas. On je mnogo veći problem za Njemačku nego za Rusiju. Ali kažem, kakav je taj geopolitički ambijent u kome se ova faza krize dešava, i ovo nije nikakav kraj, ovo će da traje duže vremena. Ja lično imam jednu sumnju, znajući šta Zapad, kako radi i šta radi, i imajući u vidu neku istoriju, da je na kraju će ovo morati da se završi jedino nekim globalnim ratnim sukobom. Ovo mirno ne može se završiti. U kom smislu rat? Klasično ratni? Klasičan rat. Klasičan. Treći svjetski rat. Možemo da ga zovemo kako hoćemo.
Jer to ne može, znate, prvo, Evropa koja ima neku lukavost, koja ima neku iskustvo, ona je potpuno slomljena, ona je beznačajna. Potpuno beznačajna. A Britanija? Britanija je sluga postao. Britanija je podizvođač radova, isto kao Evropa. Britanija je zadužena za priču, pošto su vješti u medijskim prezentacijama. Tu je glavna riječ vodi Amerika. Sa Amerikom nema razgovora. Ona je dospjela u tu fazu. To su sve gluposti, ti diplomatski putevi. Kako to nema veze? Oni uopšte ne prihvataju ničiji argument. Jer oni su u situaciji kad moraju da brane svoju poziciju koja je neodrživa. Ne možete odbraniti poziciju supersile ako ste dužni cijelom svijetu. I onda pokušavaju da odbrane dolar. Jer bez dolara ta njihova dugovanja, to je sve katastrofa. Tako da ja mislim da će, nažalost, to na kraju dovesti do jednog globalnog sukoba, ratnog sukoba, i to je u Evropi. Znate. Jer sukob između Amerike i Kine ne može izazvati svjetski rat. Samo Evropa kao prostor može da usisa dovoljno zemalja da bi se nešto zvalo svjetski rat. I onda to poslije domino efekt i na drugim mjestima kao što je već do sada bilo. Prema tome, ja se bojim da to ide ka tome. Vremenski to ne može niko da kaže. Ja mislim da bi to moglo da počne onoga časa kad Njemačka kaže ne Americi. Njemačka nema kapacitet trenutno da kaže, ona sebi puca u nogu, radi protiv sebe, u nadi da će nekako da se izvuče iz tog američkog pritiska. Ali za godinu, dvije, recimo, tri godine, što je kratak period, rodit će se neka politička snaga u Njemačkoj koja će da bude spremna da kaže ne. E, onda će da bude problem. Tu su Poljaci. Vidjet ćemo u narednom periodu će Amerika da koncentriše još veće svoje vojne snage u Poljskoj, ne u Njemačkoj. A Poljskoj je velika NATO baza. Ma imaju tri. To su Poljska je ta zemlja koja je saradnik američki protiv Europe. Međutim, ima nešto drugo. Zapad nema živu silu, što se zove vojsci. Nema dovoljan broj vojnika. Pa Amerika je sad poslala u istočnu Europu 5000 vojnika. Kako 5000 vojnika može da vodi rat? Su besmislene stvari. Američka oružane snage su se u velikoj mjeri oslonile na privatne kompanije plaćenika. To su plaćenici. U Afganistanu je za 20 godina 70% kapaciteta žive sile su bili plaćenici. U Iraku 50%. Ne može plaćenik da vodi rat. On gleda da preživi, da uzme pare i da pobjegne. U ostalom, i profesionalna vojska je stvar plaćenička vojska. Kad je Zapad krenuo u profesionalnu vojsku, oni su potpuno izgubili. Recimo, Velika Britanija sada ima najmanji broj vojnika u posljednjih 200 godina. To je profesionalna vojska, ali ljudi poslije Iraka, poslije Afganistana, ne žele više da idu za male pare. Ići će u privatne armije, u plaćeničke armije, tu će da zarade pare. Ali državne armije, profesionalna vojska, to je veoma, veoma tanko. A na stranu što je tehnološki su zaostali, znate, pa i američke vojske. Oni su veoma ovako razvili tu opremu. Dobro, ako pričamo o raketama, o raketnim sistemima, tu nisu, boga mi, oni su prvi u svijetu, oni Rusi. Kina je druga. Oni Rusi, ali oni u raketnim sistemima, njima treba da bi dostigli Ruse, treba ih 20 godina najmanje. E pa tu se, znate, lomi koplje. Kina je druga, ali između Rusije i kažu neki eksperti za to, mislim, da, ljudi koji su... Zbog toga što Rusija razmjenjuje nauku sa Kinom. Ali recimo ovi nove ruske rakete koje idu preko 10.000 km brzinu, koji imaju to određen broj zrna, to je potpuno nova fizika. Vi morate prvo da u fizici čvrstog materijala napravite taj materijal koji možda izdrži to.
to Amerika nema. To vam treba 15 do 20 godina. Amerika se opredijelila na softvere i na te neke visoko kvalitetne proizvode koje mogu biti u civilstvu, ali samo naoružanje im je dosta, dosta zaostalo u odnosu na Rusiju i Kinu. Oprostite, mi čak ne znamo šta Kine imaju. Jedan čuveni profesor, kad je gledao vojnu paradu i komentarisao, on je tada rekao, ovo je samo 30%, oni na paradi inače pokazuju samo 30% onoga što stvarno imaju. Dobro, to su pravila, nikad ne date. Ali znate, u tim naučnim krugovima se obično zna šta vi imate, jer ne možete vi imati nešto što naučno nije dostignuto. Prema tome, to se otprilike otprilike može, ako se ne vidi očima, može da se... Ali dobro, brojno stanje i to... Pa znate šta, Kina, da, Kina je u tom naučnom smislu još uvijek je Rusija u tim fundamentalnim naukama o prednosti. Amerika zaostaje u naučnim istraživanjima, u fundamentalnim naukama već 30 godina. A u Rusiji ta jedna ogromna akumulacija znanja. Inače, osnova svake moći je znanje. Jer od znanja potiče sve. Da, znanje pravi novac, znanje pravi uticaj, znanje pravi moć. Konačno i Amerika je svojevremeno postigla moć u svijetu zahvaljujući znanju, jer su investirali mnogo u znanje i istraživanje. To je prošlo vrijeme. U Rusiji postoji akumulacija znanja. 19. vijek je u matematici, u fizici, u biologiji, pripao ruskoj nauci. To nije nestalo. Druga stvar, Sovjetski savez uopšte nije obustavio naučno istraživanje, naprotiv. Prema tome, tamo postoji jedna ogromna akumulacija znanja. Kina je to shvatila prije otprilike 40 godina, otprilike, ili možda čak i više, i oni su onda, da ne bi gubili vrijeme, oni su slali stotine hiljada studenata po svijetu. I ti su ljudi pokupili znanje i vratili se u Kinu i nastavili taj razvoj. Tako to je jednostavno takav period istorije. Ovi su ojačali, ovi gube moć. To nije prvi put, znate, ta moć se seli, to je jednostavno priroda, to je život. Upravo je problem Amerike sada ta promjena težišta ekonomske dominacije. To nije prvi put u istoriji, ali evo mi sad živimo u tome. Kako će se završiti? Naravno, niko ne može pouzdano da kaže. I ja lično imam sumnju da će se završiti nekim velikim svjetskim ratom, koji će naravno, kao i obično, onaj koji ih inicira, on izgubi rat. Sad ste sve rekli. Recite mi, koje su slabosti Rusije? Slabosti u kojem smislu? Pa recimo primjer, dosta su nekako vezani za jednu ličnost, a to je Putin. Pa on je, to je takav sistem, znate. To je takav sistem, to je takva kultura. Međutim, tamo postoji čitav jedan pokret koji bi se mogao nazvati putinizam. A on je čovjek koji... To je jednostavno takav sistem. To je ta kultura, jer Rusija je, što kažu, država civilizacije. Jednostavno kao i Kina. To je jednostavno tako. Osnovni problemi, po mojom mišljenju, Rusije su... Prvo, to je ogromna zemlja. Znate, ja se sjećam nekih letova avionom. Pa tu letite po 2 sata, nema ništa, nijedno naselje nema. To je ogroman prostor. Broj stanovnika ne odgovara tom ogromnom prostoru. Dobro, ne mogu u jednom dijelu prostora ne može da se živi jer je takva je klima. Ali to je problem. Drugo, problem je Rusija još uvijek nije uspjela da se oslobodi te više decenijske zapadne propagande. Znate. Tamo još uvijek ne beznačajno. Veliki broj ljudi voli zapad. Znate. I spreman je tako da podržite iluzije. To je jednostavno, to je problem i u Srbiji, to je problem i u još nekim drugim zemljama. Ta propaganda je ostavila velikog traga. To je ono što Rusija ima problem. Treća stvar koja je problem, ali to Rusija dosta dobro radi,
Prilike oko 20% stanovništva Rusije su etničke manjine. 153 etničke manjine živi u Rusiji. To je jedan konglomerat, kao i sve imperije. One su razne, tu ima etničkih grupa. Tako da, na stranu to je ti unutrašnji problemi, ali Rusija ima jednu kulturu kad je neko napane, oni se svi ujedine. Tako da, ružne reći, ali ovo što napadaju Rusiju može i pomoći Rusiji da stvore neku koheziju unutrašnju. Mada vjerovatno Rusija to ne bi željela da bude, ali eto, to je sada, ovo je, kažem, sada ozbiljna stvar. Ja mislim da Rusija također ima procjene da može da uradi ovo što sad uradila sa ovim republikama, da može uraditi zbog toga što je Zapad, u stvari, kako kažu Englezi, na zadnjim nogama. Oni su ranjena životinja, ali ranjena životinja je najopasnija. Tako da će ovo da potraje. Recite mi... Najvažnije je da je Crna Gora osudila to. Da je Crna Gora osudila to što je Putin priznao nezavisnost. A pa osudili su i druge sad u regionu. Pa mislim, ali ovo to nije važno, nego Crna Gora je vrlo moćna. I Kosovo je osudila. Vrlo moćna ovako, da. I Slovenija. Ja, i Slovenija. Mislim čak, ne šalim se, mislim čak i Hrvatska. Da, NATO blok mora, to je jednostavno tako. Da, tačno, NATO blok, mada Kosovo nije NATO blok. Pa htjeli bi da budu, mada oni imaju ustavu, znate, kosovskom ustavu, i mada je NATO... Došli smo sad do prave teme, toliko gostiju sam imala, ali ljudi stvarno nisu zabili toliko zainteresovani i niko nije umeo da mi odgovori tačno na pitanje. Šta je, kako izgleda taj kosovski ustav? I da li je to u stvari neka kompilacija onog starog srpskog ustava, jugoslovenskog? Ne, to je NATO ustav koji se bavi opštim mjestima, s tim što garantuje tu... Ima li neku preambulu, to me baš zanima? Ima kao i svaki ustav, znate, ali to je kao nezavisna republika. Aha, ništa specijalno tu ne. Ali već kad smo kod Kosova, ovo što se sad dešava tamo poslije priznanja nezavisnosti u Ukrajini, to bi moglo da ima ozbiljne posljedice i na sudbinu Kosova. Tu smo sad došli do nečega. Vi ste pisali o skrivenoj realnosti Kosova, ruševine svetske, tako, vi ste tu knjigu napisali, politike, i evo sad stižemo od toga upravo. Pa da, zato što, da vam kažem, ako krenete kao i uvijek, da bi se nešto razumjelo, mora se krenuti od početka, kako je do nečega došlo. U stvari, ovo što sad gledamo, ove ruševine međunarodnog sistema, to je sve počelo, nažalost, u Jugoslaviji. To je sve počelo u Jugoslaviji. Evo, nismo mi počeli, počeo je neko sa strane opet. Pa dobro, ja sam rekao, počelo je u Jugoslaviji, ne da smo mi počeli. Naravno, mi smo tu asistirali, da se razumijemo. Ja se veoma dobro sjećam to vreme. Pa u tom smislu je... Nama pripada ta nekakva neslavna historija, da smo dio početka raspada jednog poretka. Da se razumijemo, kad je Njemačka priznala Hrvatsku i Sloveniju, uprkos dogovoru da se ne priznaju te države, onda je Genscher objasnio privatno, mi moramo da priznamo da bi mogli da se umiješamo u sukob. Jer dok je god bila Jugoslavija kao država formalno, nisu mogli da se umiješaju u sukob. Onda su priznali te države, što je kršenje međunarodnog prava, što je sve i šta već čega nije. U stvari, Slovenija je bila prva koja je stvorila taj model odcepljenja iz 4 koraka. To je bio njemačka igra, njemački koncept. I sada Njemačka osuđuje Rusiju što je Rusija uradila to isto što je uradila Njemačka. Tako da, onda dolazimo do Kosova. Pa da, onda dolazimo do Kosova i sada ako Zapad ili ove zemlje koje nisu priznale Kosovo je protiv priznanja istočne Ukrajine, onda od daljeg nekog priznanja Kosova nema ništa. U stvari, Kosovo će biti samo moneta za potkusurivanje, ja sam to uvijek govorio. Kosovska kriza nije završena, može da se priča šta god ko hoće, i američki trabanti u Srbiji koji su lažno predstavljali i odluku suda, ono savjetodavno mišljenje
sve je to jedna velika manipulacija i laž. A rezolucija 1244? Pa rezolucija 1244 koja ne postoji u našoj javnoj komunikaciji i u političkim pregovorima. Mi nikad ne spominjemo to. Samo Rusi spominju 1244. Spominju i Kinezi ponekad, ali Rusi stalno spominju rezoluciju 1244. Naši političari uopće se ne pozivaju na to. Kriza je daleko od kraja zbog toga što je Kosovo je dio, kao problem, je dio daleko šire geopolitičke igre. Ta geopolitička igra još nije ni blizu kraja. Prema tome ni kosovski problem su smiješne stvari. To tako će biti, šta će biti, to mi ne znamo. Prostite, šta je Kosovo? Evo, shvatate vi šta pritam? Mislim, kakva je to, mislim, para država? Ja ne znam više kako da nazovem Kosovo. Ne, znate šta, oni se... I tada mu, izvinite, neki ljudi žive. Žive i Srbi. Nema puno ljudi, otišli su. Ali, žive i Srbi. Postoji premijer, postoji predsjednica, predsjednik, svejedno. Imaju monetu, euro, dobro, to sad nije toliko bitno za nas. Ali oni funkcionišu kao država, a nisu država, u stvari su teritorija Republike Srbije. Znači, na kraju je svima nejasno oko Kosova, šta je u stvari Kosovo? Možete vi da nam bar malo objasnite? Vi nekako, pošto i radite u Beogradu i u Londonu, i bili ste i dopisnik iz Londona, dosta dugo i upoznati ste sa mnogim stvarima. Šta je to? Šta je u stvari Kosovo sada? Pa Kosovo... Da država nije. A opet ne možemo da kažemo da... Ne, to je da vam kažem, to je kolonija, to je protektorat. E, to, to... To je jednostavno kolonija koja se lažno predstavlja kao država. I to je jedan takav, jedno političko nasilje, poslije onog ratnog nasilja, 99. je nastupilo jedno nevjerojatno političko nasilje. Vi imate, na primjer, Evropska unija, u stvari Evropska komisija, se ponaša prema Kosovu kao da je Kosovo država, a pri tome pet zemalja Evropske unije nije priznalo Kosovo. Kako onda vi možete da tretirate taj prostor kao državu, kao da vi niste do kraja to priznali? Drugo, da kažem, znači, taj protektorat se lažno predstavlja kao država. Nažalost, uz podršku nekih krugova u Beogradu. Mi smo vidjeli neki dan da su atletska reprezentacija Kosova, juniorska, je bila u Beogradu sa zastavom Kosova. Znate, to ne može tako. Imate Španiju koja neće, dozvoljava im na takmičenjima, a zabranjuje im zastavu. A oni u sred Beograda imaju tu zastavu. Ta njihova neka zastava je onako kao Evropske unije. To je ono vještačka zastava kao i Bosna i Hercegovina. Da, mislim, to su kao Kipar, to su, mislim, gluposti. Naravno, plavo-žuta boja, pošto je Evropska unija, ma to nema veze. Oni albansku zastavu ne mogu da koriste, to im Albanija ne dozvoljava. Pa, znate šta je, albanska zastava, ono što su Austrijanci napravili. Da, Austrijanci su i napravili Albaniju. Nema zastava. Kako to je napravila Austro-Ugarska. Državna zastava Albanije se predstavlja i kao zastava svih Albanaca. I onda oni to mašu s tim i tako dalje. To nije problem, znate, to nije problem. Problem je što ta nesrećna Kosovo i Metohija, jednostavno, oni ne idu nigdje. Oni žive od donacija, od kriminala. Narod napušta. Vi nemate sad tamo oko 500.000 Albanaca. Ja idem na Kosovo. I to su zgrade napravljene stvarno. Neki urbanizam, turbo-urbanizam. Zgrada, to je strašno. Znate. Zanimljivo je da je arhitektura ista kao i u Beogradu i u Tirani. To su svi ti novokomponovani. Koji se uopšte ne uklapaju, videla sam ja. Ja sam videla u Prištini. Ali ja sam i naveče obilazio i van Prištine. Nigdje svjetla nema. Ne pali se svjetla. Nema ljudi. Nema ljudi. To je problem. Oni imaju čak onaj jedan... Nekad je bio vic, Boro i Ramiz, ona sportska dvorana, pa onda su govorili Albanci, sad je samo Ramiz jer Boro je otišao. Ali sad se vic promijenio. Sad kažu, Ramiz je otišao, ostao je samo Boro. Srba još uvijek tamo ima
Imaju i tržne centre, videla sam i to moderne kao i u Beogradu. Pa sve to isti je, što kaže Albanci, isti je gazda. Prostite, vi ste bili u Albaniji, to znam. Da, ja sam radio. Ne znam da li ste primetili i zapazili, recimo onaj centar je ostao stari, ono, real socijalizam. To meni simpatično izgleda, veliki park, gde je skupština. A on dolazi, to je moderni deo, gde je Hilton, gde je sve pomeriški. Malo se pomerite. Ja sam bila kad je Edi Rama bio gradonačelnik, kad je dao da se oboje zgrade. Da, da, dobro, to nije loša ideja. To zaista nije loša ideja, da se ono sivilo razbije. Međutim, odjednom, pomerite se bukvalno 3 km od centra i što vi kažete, nigde infrastrukture, Bož sačuvaj. Pa to su sve, to su tako sve obmane. Znate, to je taj zapadni model percepcije, da se stvara privid nečega i napravi se ta percepcija i kaže, jao, što je to sve dobro i tako dalje. To, mislim, to Zapad tako radi odavno, ali problem je sa zemljima koje prihvataju taj način razmišljanja i tu logiku. To je problem. Jer na kraju ti ljudi koji žive u tim zemljima, oni plaćaju cijenu. E sad, jedan dio će naravno otići na Zapad, pa će tamo da radi od tih ljudi, a onda će istovremeno preko Evropske unije, evropske integracije kao projekat su najveća obmana. To je takva prevara, je to nevjerovatno. Onda će prvo preko takozvanih reformi i u ime evropskih integracija se uništi privreda jedne zemlje. I ljudi onda odlaze na Zapad da rade, jer tu nema posla. Onda oni šalju pare svojim roditeljima, a onda ti roditelji od toga kupuju da žive. A pošto je uništena privreda njihove zemlje, onda njihova zemlja uvozi iz te iste zemlje, odakle su te pare stigle, uvozi robu. Tako da na neki način, to je jedan neobičan krug koji u stvari taj što je otišao tamo, on em tamo što radi, em on finansira privredu te zemlje kroz povratak tih para koje on šalje svoje familije. To je dosta ovako zanimljiv model, ali je monstruozan. To je monstruozan model. A onda to su razne ucjene. Vi možete, recimo, Srbije. Neće da prihvati, recimo, to. Ali primjera radi. Ali onda joj treba kredit. A banka joj ne da kredit ako ne prihvati taj model. To je strašno. Neki dan je saopšteno. To je Ana Brnabić, predsjednica vlade, koja je instrument duboke države u ovoj zemlji. Ona međunarodni, duboka država je kao katolička crkva, to je međunarodna organizacija. I ona je na potpisivanju to nekog ugovora. Ona je pričala da se školovala u jedno vreme u Britaniji, pa posle u Americi. A ona se školovala na jednom sporednom univerzitetu 2 godine sa neodređenom profesijom, nije važno, a u Americi je online bilo. Ali ima nešto drugo tu, da se ona hvali kako Srbija ima veći izvoz od takozvanog IT-a, ovi što prave softver, nego što je poljoprivreda. To je katastrofa. Srbija, koja može da hrani pola Evrope, nema nikakav izvoz. Ima, ali je to beznačajan izvoz od potencijala Srba. To je sramota. Ali, molim? Zato ima uvoz. Pa smisao je to. Ovo što sam malo prije govorio. Da, poljoprivreda, tu nema nikakve strategije, ali kad pogledate rješenje koja vlada, pošto to nema novinama, koja vlada je donijela, ograničenje subvencija, pa ograničenje to je sistematsko uništavanje poljoprivrede. A poljoprivreda je uz saobraćaj naša jedina prirodna prednost ovog prostora. Ne samo što je to veliki kapacitet, nego što je to izuzetno kvalitetno proizvod. Jer ovo je, priroda je takva, ovdje je Bog dao to. Vi imate, na primjer, pade mi sad na ovom primjer, malina. Evo, zaznali smo, nebitno sad, u jednoj emisiji, baš je premijerka pričala kako je zvao predsjednik u 6 ujutru i pitao zašto mi ulazimo maline iz Maroka.
Znači, tu smo saznali da mi uvozimo maline iz Maroka. To je drugi problem, to je uvoznički, jeli, lobby. Zašto bi mi uvozili? Pa vi znate koliko malina Srbija bacaju maline. Naše maline, na primjer, naše maline tradicionalno nisu završavale u hrani. Naše maline su toliko kvalitetne, one završavaju u kozmetičkoj industriji. Znači, to je najskuplji proizvod. Poljska malina je išla u hranu. Naše maline nisu išle u hranu. To je toliko dobar kvalitet. Sada naše maline isto idu u hranu. Zašto? Zato što nas je kroz evropske integracije i ovi zapadni saradnici u Srbiji su uvezli đubrivo koje je otrovno. I kupac to zna i on kaže ne, to više nije za kozmetičku industriju. Znači, to je jedan čitav spektar destrukcije koju sa sobom nosi takozvana evropska integracija. A u stvari sa svim tim ima veze duboka država, pa što o čemu pričate? A duboka država operativno radi na tome. Da, da, o tome i pričam. I znate kako, duboku državu ne možete do kraja izbjeći, ali morate, pošto je ona u svim strukturama, od banaka do vlada, ali morate ipak voditi malo računa šta je vaš interes. Ne možete do te mjere da idete sluganstvom, utoliko prije što je to sluganstvo u Srbiji baš nije efikasno. Znate, zbog toga što će to sluganstvo na kraju dovesti do nekih ekstremnih pokreta u Srbiji. Pa u smislu da će doći ljudi na ulicu i da počne da se svete onima za koje misle da su najveće sluge neprijatelja Srbije. Jer u osnovi evropska integracija može zvučati neobično, ali u osnovi evropska integracija, šta ona kao proces znači, ona je potpuno antisrpska. Ona je protiv interesa srpskog etničkog korpusa ovdje i protiv interesa Srbije kao države. To je tako. Mi to ne možemo promijeniti, to traje dugo godina. Ja znam šta Zapad misli o nama i šta radi protiv nas. Šta misli o nama, šta radi protiv nas? Apsolutno. Pa misli o nama ovo što se dešava, to da nam dijele lekcije i da mogu da nam rade što god hoće. Imate specijalne izaslanike za ovaj dio svijeta. Ko su oni? Dobro, imate sad engleskog za Kosovo, Sir Peach. Pa dobro, to je isto. On je bio glavnokomandović u NATO u jednom trenutku. Ma ne, on je u vojnom komitetu bio, nije bio glavnokomandović. On je na visok čin, naravno. Ali to su američki primjeri. To je protiv, recimo konkretno kod tog maršala, on je vazduhoplovni maršal. Britanija nikad nije imala specijalnog izaslanika. U Britaniji u političkoj praksi ne postoji specijalni izaslanik. Ali ovo je sad američki projekat. Amerikanci, koliko su god moćni, oni su velike kukavice. Oni uvijek mora biti neko sa njima. Oni nikad sami ne idu. E tako je sad došao tu, zato Britanija opet zainteresovana da ima tako nekog remetilački faktor, jer je tu Schmidt je Njemac, jeli, u Bosni i Hercegovini, jer oni vješto prikrivaju međusobne razlike i međusobne sukobe. Ali ti njihovi međusobni sukobi su ovdje također vrlo vidljivi. Koga interesuje? Ne u novinama, nego ovako. Recimo na Kosovu još uvijek traje samo manjeg intenziteta i u zapadnoj Makedoniji, u albanskom korpusu Makedoniji, traje ozbiljan sukob između Njemačke i Amerike. A pa da, pa Makedonija posebno... Čak u jednom periodu. Prostite, pre smene, pre nego što je Zajev došao, kad su, sećate se, tad je Njemačka imala primat apsolutni u Makedoniji. I sve se radilo da dođe Zajev na vlast, i da Britanci i Amerikanci dođu u Makedoniju. Da, recimo, taj sukob na Kosovu sad je manjeg intenziteta, skoro više politički, znate, ali u jednom periodu prije, recimo, 10 godina bilo je i žrtava među njima. To je bilo ozbiljna stvar. Tako da, jednostavno takvo je vrijeme, vrlo je teško biti pametan u takvom vremenu, ali ove činjenice koje smo na kratko ukazali, ipak sugerišu da se mi, na primjer, Srbija nekako teško snalazi u tome, politička Srbija teško se snalazi u tome,
A opet, ja mislim da običan čovjek to sve vidi i da bi moglo doći do akumulacije energije koja bi bila također destruktivna. Ja bih se vratila sad na početak vaše priče gdje vi sam vas pitala šta znači to kad priznate nekoga, kao što je gospodin Putin uradio, i rekli ste pa znači on može i da pomogne, jel tako, vojno, timo. A zašto recimo mi smo priznali Republiku Srpsku, ona je u Bosni i Hercegovini, jel tako, poseban entitet. Zašto mi, jel možemo mi recimo vojno kad bi se nešto desilo da pomognemo Republici Srpskoj? Pa to je ovako hipotetičko pitanje koje je dosta je komplikovano zbog toga. Prvo, da krenemo opet od početka. Mi nismo mogli, Srbija tada je bila Savezna Republika Jugoslavija u početku, nismo mogli da priznamo Republiku Srpsku kao odvojenu entitet zbog toga što mi potpisnici i garanti Dejtonskog sporazuma koji predviđa Bosnu i Hercegovinu. A Republika Srpska je samo entitet u toj državnoj zajednici. Prema tome, to jednostavno formalno nije bilo. U ono vrijeme, u vrijeme rata, to je bilo također komplikovano zbog toga što nisu bile jasne granice. Ovi Luganski i Donjeck, oni relativno imaju jasne granice, od ranije formirane. A u toku rata nisu bile jasne granice. I drugo, Srbija je bila, Jugoslavija, bili su pod sankcijama, bilo je strašno važno da se sankcije ukinu i bili smo spremni kao i danas da damo mnogo toga što se obično zove kompromis, a u stvari je davanje. Da. Ja nisam protiv te, protiv kompromisa, ali je problem što taj kompromis je prije svega dobra volja i dobronamjernost. Zapad, međutim, pripada kulturi koja dobru volju i dobronamjernost tumači kao vašu slabost, a ne kao dobru volju. I zato treba biti vrlo oprezan u tim takozvanim kompromisima kada je riječ o Zapadu. E sada, u današnje vrijeme, Republika Srpska je u situaciji kada Srbija odlučno podržava Bosnu i Hercegovinu kao takvu, što je okej. Mislim, to je, Srbija je prihvatila Dejtonski sporazum, Srbija ima interesa da bude mir u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Međutim, Republika Srpska je napadnuta kroz političko nasilje, nije fizički napadnuta, kroz političko nasilje. Ja mislim lično da neće biti potrebe da se vojnički brani Republika Srpska. Ali bi smeli mi hipotetički u tom slučaju da pošaljemo mirovne snage? To sve zavisi od nas, ali to ima opet dvije stvari, dva problema. Prvo, ja mislim da mi nemamo oružanu snagu koja bi mogla da mnogo pomogne, nažalost, barem u ovom trenutku. I drugo, što mi pripadamo mirovnom pokretu, znate, mi smo protiv rata, čak i na Kosovu i u Bosni, ne. Tako da, ali, opet, Srbija bi trebala da ima na umu jednu staru istinu, znate. To je formulisao jedan davni britanski premijer, Harold Macmillan, kad je postao predsjednik vlade, onda su ga pitali kakvi su vaši planovi. A on je rekao, kakvi bre planovi? Politiku kreiraju događaji, a ne planovi. Prema tome, otkud znamo šta može se dogoditi kad će Srbija morati da reaguje? Recimo u ovom slučaju Srbija. Veliki je haos. Ja kad je reč o Republici Srpskoj ne sumnjam da tamo ima dovoljno snage da se politički Republika Srpska odbrani i da vrati ona prava koja su joj oduzeta. Naravno, desio se apsurd da Republika Srpska brani Ustav Bosne i Hercegovine, a da Zapad napada Republiku Srpsku što krši Ustav. A oni jedini brane Ustav. Ali mislim da tu ima dovoljno odlučnosti i ono što je, za razliku od ranijeg perioda, Republika Srpska nije sama više. Možete misliti, prije 30 godina, kad je Republika Srpska formirana i kad je donesen ustav 28. februara, prije 30 godina,
Oni su bili potpuno sami. Bila je samo Jugoslavija, tadašnja, jel, Srbija, Savezna Republika Jugoslavija bila, ali i ona je bila i tadašnja. Pa zar nismo mi sankcije bili u jednom trenutku? Ne, to su tek kasnije, sankcije su u junu 92. uvedene. Ali smo bili ovako ranjivi, potpuno, bila potpuno sama. Sada to uopšte nije više slučaj. Ne samo što je Srbija ipak sada jača nego što je bila, tu je Rusija, tu je Kina, vidimo sad da i Mađarska koja je blokirala neke stvari, ima još nekih zemalja, naravno najapsurdnije da recimo Hrvatska podržava, Hrvatska zbog Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer ta borba Republike Srpske za poštovanje Ustava je istovremeno borba za položaj Hrvata. Tako da je sad potpuno drugačija situacija i u tom ukupnom kontekstu ja mislim da će Republika Srpska da uspije da održi taj svoj tempo povratka svojih prava. Znači, ona ne traži ništa novo, ona samo traži ono na što ima pravo i što je imala. A inače, formalno nije protiv Bosne i Hercegovine. Zašto? Državna zajednica nema nikakve problema. Srbija je tu također u delikatnoj situaciji zbog Srbiji nije u interesu zaoštravanje sa muslimanskom populacijom u Bosni i Hercegovini. Jer nekako tu postoje neke prirodne veze, uprkos ratu, naravno, ali sad tamo ta politička elita, muslimanska politička elita u Bosni i Hercegovini, oni jednostavno održavaju te napetosti i to sad, ali na dugi rok to ne može. Ja se izvinjavam vašim gledalcima, ja ne koristim riječ Bošnjaci, jer to je potpuno vještački, a to su bili naše komšije. Svako ima pravo da se izjašnjava kako želi to. Pa da. E sad, vi ste, rekla sam, radili i radite i dalje u Londonu, relacije Srbije-London. Dobro poznate situaciju Velike Britanije i napisali ste čak i knjigu koja se zove Brexit revolucija, da. I vi ste negdje tu već predvili, znali ste i objasnili ste zašto je došlo do odvajanja, da to bila jedna neprirodna zajednica, jer drugačija je kultura Engleza od Evropljana. Sve je drugačije i mentalitet je drugačiji, ljudi. Pa jeste, ali možda u slučaju Velike Britanije to je baš u ekstremnom smislu, ali je i unutar Evropske unije već sada koji su ostali i tu su ogromne razlike. Znači, to je jedan od osnovnih problema Evropske unije kao organizacije što pokušava da unificira, da napravi od Njemca, Francuza, Italijana, Španca jednog čovjeka. Takozvanog Evropljana. To je nemoguće. To su, da ne spominjem ove neke manje zemlje, ali ove velike zemlje, to su toliko duboko ukorenjene kulture, identitet etnički. To je besmisleno, to je nemoguće uraditi. Znate. E sada, Velika Britanija, uvijek se nešto dogodi kad se više interesa podudari. Ne samo jedan interes, nego više interesa. U slučaju Velike Britanije podudario se interes političke elite i običnog čovjeka. Običan čovjek je inače niko nije pitao da će bude u Europskoj uniji i tamo je uvijek bio jedan otpor prema Evropi generalno, a posebno prema Evropskoj uniji. Ne samo to što su morali da ih tjeraju da mijenjaju mjere svoje, da nema pound, libra, nego kilogram, pa gram, pa umjesto jarda ili milje da budu kilometri, metri i tako dalje, centimetri, oni imaju. Dobro, funtu nisu promenili. Ali ima nešto drugo. U običnom narodu se akumulirala jedna energija da ne žele da budu dio destrukcije. Evropska unija je već dugo jedna destruktivna organizacija. Oni jednostavno nisu htjeli da budu više dio te destrukcije, želi se da budu ono što oni jesu i da kao takvi grade neku svoju budućnost. To se podudarilo ovoga puta, što tako ljudi misle odavno, ali se podudarilo sa interesima elite. Dolazi do stvaranja novog međunarodnog poretka, kako god
ta riječ bila ovako kompromitovana, ali neki poredak se stvarao i Britanija je htjela da koristi, britanska elita, da koristi svoj stari talenat za pravljenje pravila. Da bi koristila taj talenat pravljenja pravila, mora da bude izvan Evropske unije. Kad ste u Evropskoj uniji, onda pravi Brisel pravila, ne vi. I onda je to jedan prostor slobode za finansijsku elitu. Istovremeno, kao veliki finansijski centar, London je htio slobodu u pogledu kamatnih stopa. I kad se, iako Britanija nije u eurosistemu, ali je kao članica Evropske unije imala obavezu da usaglašava osnovne kamatne stope. Vi kad podignete malo kamatnu stopu, onda novac iz Evrope se slijeva u London. I to su ti financijski trikovi. Podudarilo se sa interesima elite i starim interesom običnog čovjeka. I na referendumu bila je inače strašna propaganda iz Brisela, to je strašno, to je gore nego, mislim, nego ovdje u oči izbora. I onda, međutim, narod je ipak odlučio i imaju podršku kraljice, to je bilo vrlo važno. Kraljica je podržala izlazak iz Europske unije. I onda je došlo to što je došlo. Brexit je zakonski sada potpuno obličen, to nema nazad i tako da. Međutim, vlada i premijer Boris Johnson, koji su došli na vlast zahvaljujući Brexitu, koji su se zalagali za Brexit, došli, oni nisu uspjeli. Johnson je uspio da zakonski uobliči Brexit, znači to je zakonski zapečaćeno, to nema nadam, ali kao model društva nije uspio. Jer Britanci su, zbog toga sam ja napisao da je to Brexit revolucija, Britanci su glasali protiv modela društva koji simbolizuje Evropska unija. Znači, protiv rasprodaje društvene državne imovine, da se koristi domaći resursi, a ne da se samo pozemljuje novac i tako dalje, dovode stranci, onda da nema, da hoćeš da budeš muško-žensko, kako kome to odgovara i tako dalje. Uopšte taj teror novog vremena za koje oni vjeruju da je Evropska unija jedan od simbola toga. To se nije desilo. A čekajte, to je ostalo, znači tamo i tamo nas. To je sada, Britanija nije u Evropskoj uniji, ali je u modelu društva ostala ista i umjesto Brisela pa se klanja Washingtonu. Amerika je dugo godina imala veliki uticaj u Britaniji, od 45. godine imala je uticaj u Britaniji, ali nije to toliko bilo ni agresivno, ni vidljivo. Znate. Ali sad kako je kriza? Sad je recimo Britanija predvodi laži protiv Rusije. To je njena uloga. A pritom je više od 30% svojih potreba gasa kupuje od Rusije. Znate. Tako da Evo i Boris Johnson je podržao Ukrajinu, on je tamo otišao čak. Dobro, on je tamo otišao da im prenese loše vijesti, ali to nije bilo u novinama. Ali on je izdao, pravite, on nije uspio. On je bio, izvinite, novinar. On je, vi znate Borisa Johnsona, on je obrazovan, poznajete ga. Ma da, privodno. Znači, on je obrazovan čovjek, on je čovjek koji nije neko tako, pošto ima i prostaka, ja se izvinjam, u tim svim vladama ima prostaka, možemo to da vidimo i po ovim drugim državama, ne bih sad imenovala. Ali on mi nekako deluje ipak malo profinjenje. Pa dobro, on jeste obrazovaniji od mnogih, ali nije uspio. A šta to znači? Znači da postavite ta duboka država. To je ogromna struktura. Sad ja ne znam šta bi Boris, da li bi uradio da nije bilo te nesretne korone. Jer korona je u ključnom času zakočila neke procese, jer bili su vanredni izbori u decembru 2019. a već u martu je za 3 mjeseca i nešto je počeo haos sa koronom. I koliko ga je to slomilo i tako dalje, ali je pristao na neke... Boris inače ovako je pripada onoj engleskoj kulturi koja smatra da nisu stvari mnogo važne. Onda je došao jednu situaciju. On je stvari završio svoju političku karijeru. On može da bude još 5 godina premijer. Njegova karijera je završena. Može da bude da sutra ovde. Njegova karijera je završena. On je tu imao jedan veliki problem sa ženom. Ispostavio se da vladu vodi njegova žena, a ne on.
i sad je to već manje više opšte poznato. Prvo stari čovjek, mlađa žena, pa... Pa dobro, ali što kažu Englezi, mi glasamo za predsjednika vlade, a ne za njegovu ženu. Možda imali smo i taj primjer u SR Jugoslaviji, sjetite se. E pa to još nije jasno, znate, ko je tad bio gazda ili ko se za koga krio. Ali tako da, Boris, meni je žao što je to tako došlo. Tu ima sad jedna knjiga objavljena. Zato on ovu ratnu retoriku isto koristi da malo potisne tu temu. Ali ne može potisnuti tu knjigu, jer to je napisao čovjek koji je vrlo moćan. To je Michael Ashcroft, on je Lord Ashcroft, milijarder, najveći donator konzervativne partije u istoriji. On je prvo napisao knjigu prije 6 godina o bivšem premijeru Davidu Cameronu i poslije te knjige David Cameron je podnio ostavku. Sada je objavio knjigu, jedno ovako za Borisa potpuno lošu, i ja mislim da Boris neće dugo. Može samo kao tako bogat čovjek bavi ljudi životima. Pa znate kako, ja malo mislim... Malo mi je to čudno, izvinite, znači čovjek, to bi uvijek bilo čudno, kad bogati, uspešni ljudi, nije to jedini primjer u svetu. I onda odjednom napišu knjigu o nekome. Dobro, on je pisao knjigu o Borisovoj situaciji u interesu Velike Britanije. Znate. Mene čudi u Srbiji, zašto se bogati ljudi ovdje, koji su obogatili se u Srbiji, ne u Njemačkoj, u Srbiji, ne bore za Srbiju. Oni su najveći izdajnici u ovoj zemlji. A potpuno je normalno da najbogatiji ljudi u jednoj zemlji se najviše bore za tu zemlju. Jer oni imaju najviše da izgube. Znate. Tako je došao Putin na vlast. Putin na vlast 2000. godine je došao tako što su najbogatiji Rusi. Potokovski je tad bio. Mislite, Berezovski, da, ne. Kad su najbogatiji Rusi shvatili poslije 10 godina iskustva sa Zapadom da njihov novac može da sačuva samo jaka Rusija i niko više. I to je bio ključ za podršku da dođe Putin. I oni je napravio jaku Rusiju i spasio nam, onaj ko nije htio da bude na toj liniji kao pokojni Berezovski, on je morao da putuje, ali i poslije pokazalo da je bio potpuno u pravu, što je dozvolio Putin da on ode, jer on je odnio 2,5 milijarde dolara u Englesku. Poslije nekih 12-13 godina ubijen je u svojoj kući sa dugom od 170 miliona funti. To je bila najjasnija poruka šta može da se desi i šta se dešava na Zapadu. Prema tome, naravno, Putin je kasnije, kad je napravio uslove za tu jaku Rusiju da čuva njihov novac, on je poslije pobjedio na izborima i njegova obaveza prema njima je prestala tada. Tako da je to jedna ilustracija da je potpuno normalno i bilo bi dobro za svaku zemlju da najbogatiji ljudi ili bogati ljudi, oni treba da budu najviše zabrinuti za sudbinu te zemlje. Jer običan čovjek, on na kraju, sem nekog svog ličnog dostojanstva, on nema šta da izgubi, kogod da je, došla Turska, došao ovaj, što ga veze. Pa jeste. Ali to nekako nije ta svijest. Ja sam čak pitao jednog ovdje čovjeka koji je među tim najbogatijim, objašnjavajući me na ovakav način. On je meni rekao, znaš šta je, mi mislimo da vlast u Srbiji nema taj kapacitet da nas zaštiti i zato smo se mi okrenuli strancima. Stranci mogu da nas zaštite. U mnogim slučajima izgleda da je taj čovjek bio u pravu, ali to znači da je Srbija neka polukolonija. Sad otvaramo neke vrlo delikatna pitanja, a nemamo dovoljno vremena. Ajde, idemo. Pa, znate što je davno još, ne znam, neki političar rekao iz tadašnje demokratske vlasti, zašto ne kažete narodu ko stvarno vlada Srbije? Još tada se to pitanje otvorilo? Konkretno bio to Velimir Ilić. Rekao je, pitajte 5 ambasadora. Pazite, ta kvinta. Šta je kvinta? Ko su oni? Pa ja to ne mogu da vjerujem da stoji još uvijek u novinama. Saopštenje kabineta predsjednika. Sastao se sa kvintom. Ko je on kvintom? Ko su ti? Molim vas. Italija. Bankrotirana zemlja. Italija je u bankrotu. Francuska.
jedna od najzaduženijih zemalja, Njemačka, ok, Njemačka tu i džene, Amerika koja je također na koljenima, kao moć nekadašnja, i Velika Britanija. Kakva je Velika Britanija? Kakav ima utjecaj Velika Britanija? Molim vas. Pa dobro, nije baš da nema Velika Britanija. Nema, vjerujte, pa da vidite ko to radi. To je samo prezentacija. Samo je prezentacija. Samo mediji i to je to. Pa dobro, ali imaju oni jako službu. Engleska služba uopšte nije za podcenjivanje. Ma nije više. Njihova služba je čak ne talentovana u lažima. Među nama govoreći, što se kaže na televiziji, je obaveštajne službe su prije svega fabrike laži. Pa podrazumeva se. Prije svega fabrike laži. Sada je vrijeme netalentovanih ljudi. To su toliko, znate, to se sada laže tako netalentovano. Uvijek se lagalo. Ali sad se laže netalentovano. To je uvreda za inteligenciju običnog čovjeka. Tako da ja ne razumijem kakva kvinta. Ko ste vi? Znate, ajde da je to... A čak i specijalni predstavnik jedne vlade ima veći legalitet nego kvinta. Jer tamo ga imenovao, neko potpisao, prošao proceduru, iako je i to, naravno, sumnjivo. Ali ovi, i to tu neki ambasadori koji, pa mislim, neću da vređam nikoga, pogledajte ko su ambasadori tu. Uopšte, ko je diplomatski kor u ovoj zemlji? Dobro, kakav je i naš diplomatski kor, i to se treba zapitati, znate. Pa dobro, diplomatski kor ne ide na bazi reciprociteta, ali ako... Pa trebalo bi da ide, znate, u nekim zemljama ide. Ako već govorimo o kvalitetu diplomatskih predstavnika ovdje, zapadnih i naših u svijetu, onda smo mi smo stvarno već dio Europe. Mi smo već ušli u Europsku uniju. Kad već kažete ne ide, pa Boga mi recimo Izrael ide po reciprocitetu. Ako im pošaljemo muškarca i oni gledaju šta je on, i oni nama pošalju... Pandan tom. Ako je žena, da. Ako je žena, oni šalju ženu. Znači, Jafa Benarije, to su bili dobri ambasadori. Zaista dobri ambasadori i odlične diplomate koji posle otiče dalje u svet. Pa dobro, došlo je, generalno je došlo do erozije. Do erozije, generalno. Prvo došlo je do erozije obrazovanja, već dugo. I samim tim došlo je do erozije standarda kvaliteta u državnim upravama. Znači, da je. To je opšti trend, nažalost. Dobro, znate, gdje nije došlo do erozije? U Rusiji? Pa pravo da vam kažem, ne, došlo je, nije došlo u, kako bih rekao, u nivou standardu obrazovanja generalno. To sam mislila generalno. Ali je došlo je također do erozije u državnoj upravi, znate. To je inače ogromna državna uprava, tu još ima ljudi. Pa... Ali to je proces, ne možete vi znati kako to ide. Pa, znate što, nijedan proces ne može da se zaustavi, pa ni ovaj glob. Pa, hvala Bogu, da, da. Gospodine Ljepoviću, hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i vama što ste me pozvali. Gledali ste emisiju Parabola.